Do widzenia. Ja mu napisał na podłóczu, tylko spadł na wodnicze. Ona dwa są mi malo predaleko. One treće tak, to ide, ali ne volim čuti trame pod prozorom. Ovaj mi sasvim odgovara. Recite majstorima neka dođu popraviti kupaonicu. I ako to ide, prebacite mi ona dva tepija kaj sam vidjela u onom prvom stanu kaj ste mi pokazali. Bit će kako vi kažete, gospodine Bojniče.